Zdravo, ja sam Vladimir Bojanić, dolazim iz Srbije, rukometar sam na GRK Ohrid. Prethodno imam igrano za Turcija, Bešiktaš, Germanija, Slovenija. Kad sam došao u Ohrid imao sam problema sa ramenom i preponama. Posle terapije u Valeu koje sam dolazio osjećam se mnogo bolje jer su terapije u Valeu na evropskom nivou, iako sam radio u prethodnim klubovima terapije, tako da su u Valeu možda jedne od boljih terapija u Evropi što sam radio.